Niš je preko Ministarstva rada konkurisao kod Nemačke razvojne banke sa 6 projekata. Predložene su rekonstrukcije škola Sreten Mladenović Mika, Kralj Petar I i Vuk Karadžić, Doma Duško Radović i Zavodu za vaspitanje omladinu, kao i uređenje naselja Beograd Mala. Rezultati konkursa biće poznati na jesen. Ukupna vrednost tih projekata je preko 1 milion eura i mi očekujemo da jedan značajan broj tih projekata, sad već možemo sa sigurnošću da kažemo da će sigurno za Niš biti odobreno preko 200.000 eura. Ministarstvo rada 4. maja u sali Doma vojske organizuje sajam usluga socijalne zaštite gde će građani moći da se informišu o svojim pravima u toj oblasti. Predstavit ćemo bukvalno sve usluge sa teritorije grada Niša i okoline. To je drugi sajam po redu koji naše ministarstvo organizuje i predstavlja građanima ono što sistem socijalne zaštite nudi građanima. Ja bih iskoristio priliku da ovaj pozovem, znači pre svega ustanove socijalne zaštite, da se svi pojave na sajmu, zatim specijalizovane udruženja i nevladine organizacije koje se bave socijalnom zaštitom i sve građane Niša koje imaju neki od problema vezanih od osoba sa invaliditetom do gerontoloških centara i starih osoba koje koriste usluge ili čiji rođaci koriste usluge. Ministarstvo i vlada opredelili su značajan novac za usluge u zajednici, ali Niš pripada prvoj kategoriji po razvijenosti i nije mogao da dobije namenska sredstva za ove namene. Grad je svojim prihodima unapredio usluge socijalne zaštite, rekli su iz ministarstva.